500 dana je rok. Trenutno radimo dvije faze od tri koje smo planirali. Ugovori su tu na iznosu otprilike oko 2,5 miliona maraka. Znate, finansiranje Vlada Republike Srbije 400.000 eura, novac je na računu raspoloživ. Vlada Republike Srpske u toku ove godine 800.000 treba da, kažem, odobri sredstava za ovaj kompleks duhovnog centra Mrkonjići, a grad Trebinje je već planirao u budžetu iz kreditnih sredstava 900.000 maraka, što znači... Hodočasnici sa svih, znači i muslimani, i Hrvati, i Srbi, svi dolaze, tako da nema nikakvih prepreka i drago nam je da hoće Bog da svak tako da dolazi, ne bi bilo svađa, bili bi svi jedni s drugim, a ovako da će Bog da se napravi i da se završi i da bude selo, da cvjeta, da ostane iza nas narednih 1.000.000.000 godina. U ime mještana Mrkonjića još jednom reći hvala, hvala majci Srbiji koja je prva odobrila sredstva za izgradnju duhovnog centra. Hvala svima još jednom koji neizmjerno pomažu ovu gradnju.